Pa evo, tu je kolega Klasić, on će vam odgovoriti na to pitanje iz razloga što stranka Možemo s jedne strane radi na državnoj razini, a onda s druge strane čućete što se dogodilo na razini grada Zagreba, gdje je na netransparentan način podijeljen novac upravo onim medijima koji su bliski stranci Možemo. To će vam kolega Klasić elaborirati, isto vrlo zanimljiva tema. Hvala što ste pitali.